vidim u ovolikom broju, znam da ste radni ljudi, a danas je radni dan. Zonja, da zatrinjten, da ruar miq, mi vjen shumit që shonjë një numër ka shtë madhe, disi së dhe është një dite e rëndon punës, dhe ju jeni njerës të punës, po dhe kene ardhë këto. Sërë nësë e lepo vidjet. Me të vërtet është mirë që shokto. Gospodin Rogić je govorio o zajedničkom nacionalnom statusu, o tome da su Arbanasi i Hrvati, svi Hrvati politički, ali da imaju različito porijeklo. Në të rishdo të rogi spolje pratëve që cilët janë rojnët të përbashkëta, që Arbneshët dhe Kroatët, në fakt të gjithë Kroatët janë të një kombi të vetëm, por kanë rojnët të ndryshme. Pitanje porijekla i genetike e zbunjujuće i često ljude dodi u konfuziju. Qështja e origjinës dhe rënjave mund tjetë konfuze dhe njerëzit shpesë e cilë në konfuzion. I da ga nisam čuo što je rekao, vjerojatno ovo sad ne bih ni govorio. Edhe sigur të mu se dyxoja se shpar ka thënë, me siguri nuk të flisja për këtë. I ne govorim ovo kao kritiku ili kao kritiziranje. Edhe nuk të flasë për këtë gjësi një kritike, në të kundër të nësaj. Ako ćemo se oslanjat në znanost, onda smo svi mi ljudi, svi pripadnici genusa, homo sapiens, braća i sestra. Nëse do mështesim në shkencë, në të gjithë jemi njerës dhe të gjithë jemi pasardës të gjenëve të njejta dhe jemi motra lëvdhezër. Moderna evolucijska arheologija kaže da smo svi potomci jednog para, jedne žene, jednog muškarca iz Afrike od prije 100.000 godina. Na drugo, arheologija moderne genetike na fakt tregon që të gjithë jemi pasardës të një qifti të vetëm të cilët kanë ardhë nga Afrika para. I to je jedina grana čovjekova koja je preživjela do dan danas. Edhe kjo është dega vetme i njerëzimit të cilja kam vjetuar dhe nisot e kësaj dite. Co ti sigurno pitate kakve gluposti pričam. To nije une, jedu si kriju, jedu duke pjutor vjetin se kroz far barzira što duke folja. A strpite se još pola minuta. Ja, kjeni durima da će sve minuti. Doću do Arbanasa. Do videre te ga reši. Još malo iz zauja se. Ja, pravno, ja da pak, ja to ne tresim. Svi rodonačelnici hrvatskog nacionalnog prosvetiteljskog pokreta iz prve polovice 19. stoljeća, mahom neslavenskog porijekla hrvatskog, mađarskog, njemačkog, grčkog, su nas u početku probali definirati kao ilire. Vrlo brzo su iz praktičnih razloga odustali. Šum špejpera su je praktike ka nešto domenja. Ali iz poznatnih razloga možda su nam tome trebali ustrajati. Doš, drkaš prasuje, tamo sad me došta do duješin će te konguljiti na te i tako će. Jer hrvatska nacija današnja, kakva je nastala kroz povijesne pomutnje i gibanja zadnjih 150 godina, je za tako malu naciju, tako malobrojnu naciju, jako raznorodna. Među nama su jako velike razlike svake vrste. Jednako velike kao da nas ima 40 miliona, a ima nas manje od 5. Na tržište, kombi Kroatici. Tako da privedemo ovu litaniju kraju, porijeklo Hrvata koji povijesno žive u Dalmaciji i na otocima je jako slično, ako nije identično, porijeklo Albanaca i Arbanasa. Da, protam drugu, kad tregem, origina je Kroatve, da se je tojim putom na Dalmaciji da ne išoj, što što me čašme da se jo identike me prijardem njesku nešto prijavno šiptare. Govorimo o različitim jezicima. Flasi međutim držne. Mi govorimo slavenskim jezikom, a Albanci govore jezikom koji znanost još uvijek nije sigurno definirala kao jezik starih ilira. Pretpostavlja se da jest. Ne, flasi me niđu slaven, drkač, džuva Šipoš, neđutim se ne šken stare, koga na rektor rende, sme siguri će da vendosit si džu pasarce e iliriste spor, supozovat će me siguri još našla. I samo da pokušavam, pokušam, dakle, pokazati koliko je to sve skupa još uvijek mlado, koliko je ovaj identitet, politički identitet mlad. A da je natoriš pravna sajt, to je...